Politička situacija u Tuzlanskom kantonu čini se odavno nije bila zamršenija. Pat pozicija, kako su pojedini skupštinski poslanici opisali političku scenu u kantonu, onemogućava usvajanje budžeta. SDP zajedno sa PDA, našom strankom i SBB-om, traži da premijer i predsjedavajući skupštine podnesu ostavke kako bi oni formirali novu vladu. Do toga neće doći, poručili su danas i premijer i predsjedavajući skupštine, a razlozi su, kako kažu, brojni. Ponudit ću ostavku svake sekunde kad bilo ko od predstavnika pozicije ili opozicije nađe bilo kakvo kriminalno djelo da je urađeno tokom ovog mandata. To govorim za sva ministarstva. Ovih 17 ljudi i ova vlada, to ja sad govorim odgovorno, na sve moguće načine nastoji ne da ostane u sedlu, nego se bori protiv vraćanja retrogradnog sistema ljudi koji su vladali ovim područjem zadnjih 25 godina, koji su pozivali nosioce izvršne i zakonodavne vlasti u 1-2 sata po ponoći u neke birtije na potezu između Banovića i Zlače i davali instrukcije šta će da rade. Ključan moment u novoj konstelaciji političkih snaga desio se kada je SBB odlučio da više ne bude dio većine sa SDA, SD-om Bosne i Hercegovine, strankom za BiH i DF-om. No, iako njihovi poslanici u Skupštini glasaju u suglasju sa novom većinom okupljenom oko SDP-a, ministri iz SBB-a u vladi uredno obavljaju svoje dužnosti. Ono što me buni od predstavnika pojedinih političkih opcija u prethodnom periodu je što njihovi ministri još uvijek sjede u vladi Tuzlanskog kantona i pravomoćno i punopravno odlučuju o svim tačkama koje se postavljaju dok njihovi zastupnici u Skupštini Tuzlanskog kantona prelaze u neku drugu većinu i onda napadaju premijera zašto ne podnosi ostavku. Mislim da je logična stvar da njihovi ministri podnesu ostavku. S druge strane, nova većina pokušava pronaći način da smijeni vladu. Rješenje je pronađeno u tome da se Selim Bešlagić povuče, a na njegovo mjesto u Skupštini dođe Zvjezdan Karadžin. Ipak, ni tada se ništa neće promijeniti, smatra Žarko Vujović. Zašto se neće desiti ništa? Neće se desiti ništa. Zato što, evo ja govorim sad odgovorno, ja ću povući vitalni nacionalni interes kad sam ga povukao opet. I tada u klubu Srba je 2-1, u klubu Hrvata 1-1, u klubu Bošnjaka 14-14. I opet se ide na usaglašavanje. I odluka i druga. I o to će se odluci govoriti tek poslije odluke ove prve. Znate zašto? Zato što je ova prva došla. To je Ustavni sud. Mi se kunemo u Ustavni sud i u neke institucije, a hoćemo da ih prerušavamo. Iz SDP-a poručuju da koalicija okupljena oko SDA pokušava po svaku cijenu zadržati vlast, iako nema demokratsku većinu, te da samo pronalazi nove načine za blokadu političkih procesa i postavlja nove uslove za ostavku. Predsjednik i potpredsjednik Skupštine mogu pokrenuti pitanje na bilo šta, međutim, samo način glasanja, kako smo imali na Skupštini, se glasa samo po zakonu, po zakonima. Kad je u pitanju imenovanja i smjena, onda se traži dvotrećinska većina jednog od tri kluba naroda u Skupštini Tuzlanskog kantona. Kad im to spomenete, oni kažu ti ste na Ustavni sud, a svjesno su ušli u ovaj proces znajući da nema vijeća za odlučivanje po vitalnom nacionalnom interesu i logično je to što oni kažu usvojite vi nama budžet da mi nastavimo trošiti novac kako smo do sad trošili i nije važno što nemamo većinu. Nova sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona sazvana je za četvrtak. Na dnevnom redu je prijedlog budžeta, kao i finansijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja. Sudeći prema današnjim porukama, očito ni jedna politička struja neće popustiti u svojim stavovima, a to bi se moglo negativno odraziti na život svih stanovnika Tuzlanskog kantona.